Siniša Tanasković, dizač tegova i trener staropazovačkog kluba Jedinstvo, najbolji je veteran Srbije u ovom sportu. Početkom jeseni na državnom prvenstvu je postavio nove rekorde i osvojio 3 zlatne medalje u takmičarskim disciplinama trzaj, izbačaj i olimpijski biatlon, što mu je 9. uzastopna titula veteranskog šampiona Republike Srbije u olimpijskom dizanju tegova. Trenutno sam ja jedini koji u Republici Srbiji u ovom sportu, olimpijskom dizanju tegova, od svih veterana, muškaraca veterana, nosi 9 titula zvanično. Dizanje tegova je zavoleo zahvaljujući svom ocu Miladinu, koji je osnovao klub 1980. godine, a s prvim treninzima je započeo početkom 90. godina. Trenutno radi i kao trener. Kaže da je klub u svojoj 4 decenije dugoj istoriji osvajao brojne medalje u olimpijskom dizanju tegova i u disciplini snage. Od 2008. takmiče se i žene, kojih ima sve više u ovom sportu, a taj je privukao i Želmiru Mikljan iz Stare Pazove pre nepune 2 godine. Ja sam u lakšoj kategoriji, u smislu da manje kilograma izbacujem. U ženskoj kategoriji do 71 kilograma seniorka. Najteže u stvari biti disciplinovan i fokusiran na ono čime se baviš, jer stvarno je potrebno da čovjek bude jako posvećen ovom sportu, u smislu vežbanja, kao i u svemu. Trenira se svakodnevno, a jesen je bila uspešna za sve. Ono otvoreno prvenstvo Beograda što je bilo sad u septembru mjesecu, 2 lepe zlatne, jedna zlatna i jedna bronzana, što su Nikola i Željka osvojili. I ova sad najnovija što je bila pre nekoliko dana, što je naša Jelena Đekić osvojila 3 zlatne medalje u trze, izbačaju i biatlonu na prvenstvu države za žene veteranke. Odbranila titulu iz prethodne 2021. godine i što je ukupno trenutno 3. titula šampionke za veteranke. Klub dizača tegova Jedinstvo u Staroj Pazovi trenutno broji oko 250 članova.